Protiv Sabine Sarajlije, glavne tužiteljice Tužilaštva kantona Sarajevo, podignuta je disciplinska tužba. Razlog podnošenja tužbe je povreda načela nepristrasnosti te nemara i nepažnje u vršenju službenih dužnosti. Ova informacija je potvrđena iz ureda disciplinskog tužioca Visokog sudskog i tužilačkog vijeća BiH za portal radiosarajevo.ba. Tužba je podnesena 13. jula ove godine. Ured disciplinskog tužioca može potvrditi da je 13. jula 2022. godine podnio prvostepenoj disciplinskoj komisiji VSTV BiH disciplinsku tužbu protiv Sabine Sarajlije, glavnog tužioca kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo, zbog disciplinskih prekršaja iz člana 57.1 povreda načela pristrasnosti. Tačka 8. Nemar ili nepažnja u vršenju službenih dužnosti i tačka 12. Miješanje u postupanje sudije ili tužioca s namjerom opstruiranja ili podcjenjivanja njihovih aktivnosti. Zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću Bosne i Hercegovine, rečeno je iz ureda disciplinskog tužioca. Podsjetimo, Skupština kantona Sarajevo je u septembru prošle godine podnijela inicijativu VSTV-u za smjenu Sabine Sarajlije. Postala je javnosti poznata po slučaju Dženan Memić, Mahir Rakovac i drugi.